Interaktivni pod je površina na kojoj se sa projektora na plafonu emituje slika sa kompjutera. Različite igrice imaju za cilj podsticanje svih vidova razvoja dece. Moja omiljena igra je kokice. Gaziš. Ti imaju puno kukuruza pa ti gaziš kokice i onda moraš da vidiš sliku jednu. Od igrice imamo ribice, vatromete, kokice i fudbal i to. Rezultat je i subrojna obuke koje su naši vaspitači prošli, koje imaju za cilj da im olakšaju realizaciju inkluzivnog modela vaspitanja i obrazovanja. Interaktivna podna projekcija je montirana u vrtiću Miki, pre svega zbog velike radne sobe, čime se ne remeti realizacija vaspitno-obrazovnog rada. Drugi razlog je broj grupa i broj dece u vrtiću. Znači, ovo je jedan od najvećih vrtića u Kikindi i imamo najveći broj dece, najviše grupa, tako da će sad dece nesmetano moći da ga koriste. Mi smo dobili interaktivni pod, laptop, fotokopir i veliku količinu igračaka, također i projektor da bi mogao da radi interaktivni pod, vrednost interaktivnog poda samo njegove je 10.000 eura. Očigledno je da će ovaj projekat uz pomoć prosvetnih radnika, roditelja i zajednice pomoći deci iz marginalizovanih grupa da iskoriste sve prednosti obrazovanja i prevaziđu teškoće sa kojima se suočavaju tokom školovanja.